U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Obilježena 32. godišnjica koridora života. Na dugoj njivi služen parastos i položeni vijenci. Nevrijeme nanijelo veliku štetu građanima, upaljen meteoalarm za 9 regija u BiH. Ko sve želi u fotelju gradonačelnika i načelnika, igraju li stranke na provjerene kadrove. Prijedor obilježio slavu grada. Djeca sa Kosova i Metohije gosti porodica u Republici Srpskoj. Italijani i Štivora obilježili 142 godine dolaska u Prnjavor. Prnjavorčanin Živko Milijaš na čelu Judo Saveza Republike Srpske. I narednih dana nestabilno s padavinama. Novosti 18:45.